Vrlo značajno je da uvek čuvamo naš imunni sistem, da budemo zdravi. Jako puno se priča o imunnom sistemu i nikad ne posvećujemo pažnju šta je to, o čemu se radi. A imunni sistem štiti naš organizam od bolesti i to na takav način što prepoznaje i uništava sve štetne supstance i mikroorganizme koji mogu da uđu u naš organizam s polja, kao što su bakterije, viruse, gljivice, toksini, teški metali, ali prepoznaje kada je u dobroj kondiciji i materije koje su štetne za naš organizam, a koje čak stvara naš organizam sam, kao na primjer tumore. Stražari koji nas štite od štetnih uticaja s polja i od strane samog našeg organizma su kostna srž, timus, slezina, limfni čvorovi. A prvi štitovi odbrane koji deluju u našem organizmu su koža i sluzokože disajnih organa, organa za varenje, urogenitalnog sistema, ali i slepo crevo, a također suze, pljuvačka, slušc i ono što je jako značajno, probiotske bakterije koje se i normalno nalaze u našem organizmu. Međutim, imunni sistem funkcioniše jedino onda kada je naš organizam u ravnoteži, odnosno u harmoniji. Kako mi kažemo, kada ima dobru očuvanu homeostazu. Međutim, najrazličitije vrste stresova, da li su to psihički stresovi, fizički, hemijski ili mikrobni, narušavaju unutrašnju ravnotežu našeg organizma i slabe imunni sistem. Još je Hipokrat rekao, neka hrana bude tvoj lek. Također je i rekao, dokle god postoje lekovite biljke u prirodi, čovjek može da ima dobar izbor i mogućnost da bude izlečen, a da mu se ne naškodi. Možda tek sada počinjemo da shvatamo aspekte tih njegovih reči i tu i leži značaj prirodnih dodataka ishrani u očuvanju našeg zdravlja. Kada govorimo o prirodnim dodacima vezanim za očuvanje i poboljšanje rada imunog sistema, na prvo mesto se nalazi noni, i to noni u tečnom obliku, odnosno polinezijan noni džus koji se nalazi već godinama u paleti proizvoda Calivita International. Njegovo blagotvorno delovanje na imunni sistem leži u tome što noni ima preko 150 sastojaka čije dejstvo je dobro opisano i poznato, a što se tiče imunog sistema, noni direktno deluje na jačanje imunog sistema i to na taj način što poboljšava rad limfocita i to i T i B limfocita koji su neophodni za stvaranje antitela kako protiv mikroorganizama, tako i protiv virusa, ali i pojačava rad takozvanih ćelija prirodnih ubica ili natural killer limfocita koji u kontaktu sa mikrobima ili tumorskim ćelijama, ali samo ako je imunni sistem dovoljno jak, direktno ubijaju ove štetne mikroorganizme i tumorske ćelije. Noni deluje na jačanje imunog sistema i na taj način što ispoljava jaku antioksidativnu aktivnost, zahvaljujući bogatom sastavu vitamina, minerala, esencijalnih masnih kiselina i aminokiselina. Pored toga, specifične materije koje sadrži pre svega noni ispoljavaju jako delovanje u zaštiti imunog sistema. Na prvom mestu to je skopoletin, koji ima jako antistresno delovanje i podstiče dobru funkciju hormona nadbubrega koja je neophodna u zaštiti od raznih stresova. Također podstiče obnavljanje oštećenja koja su nastala pod delovanjem raznih stresogenih materija, a tu pre svega, pored skopoletina, ima ogromnu ulogu prokseronin, kseronin kompleks koji se nalazi
u najvećim količinama upravo u noniju. Noni ima i jako detoksikacijsko delovanje i zahvaljujući tome on i uklanja štetne materije koje unosimo u organizam, ali i koje stvara naš organizam u procesu metabolizma i zaštite od raznih štetnih materija. Pored toga ima jako antialergijsko delovanje, a pošto su alergije u stvari znak poremećaja rada imunog sistema, noni stabilizuje aktivnost imunog sistema i zahvaljujući tome ima jaku protivalergijsku aktivnost. Osim toga, izuzetno je delotvoran i kod autoimunih bolesti i reguliše stvaranje antitela, snižavajući i sprečavajući sintezu autoantitela. Jednom rečju, polinezijski noni džus je jedan izuzetno vredan tečni dodatak ishrani koji izuzetno jako jača imunni sistem, a njegovo delovanje se ispoljava ne samo zahvaljujući velikom broju delotvornih hemijskih, odnosno sastojaka kao što su vitamini, minerali i razne fitohemikalije, nego u tečnom obliku on ima jednu izuzetno jaku bioenergetsku snagu, odnosno vibrira na talasnim dužinama od 121 MHz, a to su talasne dužine na kojima vibrira i naš centralni nervni sistem, odnosno nervne ćelije, i na taj način je idealna zaštita i naslednog materijala DNK, nervnih ćelija, ali čak i ako je došlo do oštećenja na DNK u jedrima ćelija, vrši regeneraciju gde je to moguće i zbog toga je izuzetno dobra prevencija pojave tumora, ali usporava i sprečava rast tumorskih ćelija ako su se one već pojavile. On je pogodan za sve uzraste, dakle počev od trudnica, novorođene dece, male dece i odraslih. I ako želimo da što brže i efikasnije otklonimo umor, da sprečimo pojavu bolesti ili ubrzamo ozdravljenje, ako je već došlo do ispoljavanja bolesti, opredelit ćemo se upravo za noni džus. Preventivne doze noni džusa su 2 puta po 30 ml. U terapijske svrhe koristi se 2 do 3 puta po 30 ml. Bitno je da se svi tečni dodaci ishrani, pa i noni, piju pola sata pre jela, znači na prazan stomak, da se noni promućka pre upotrebe i pošto ne sadrži konzervanse, kada se otvori, čuva se u frižideru. Kada se koristi noni, treba ga malo zadržati ispod jezika, jer resorpcija lekovitih materija počinje već kroz sluznicu usta. Calivita International ima i noni kapsule i jedna kapsula sadrži 400 mg noni ekstrakta, isto kao i 15 ml tečnog dodatka. Znači i tu su preventivne doze 2 kapsule, a u terapijske svrhe 2 puta do 3 puta po 2 kapsule. Također se pije pre jela. Ono što se priprema i ono što je vrlo bitno što se tiče proizvodnje kvalitetnih dodataka ishrani, Calivita International se opredeljuje za organske dodatke ishrani, a to su dodaci koji se proizvode na autohtonom zemljištu gde je proizvodnja bez pesticida i hemikalija i novi proizvod, organski noni džus, je upravo takav jedan proizvod koji očekujemo i koji će zameniti ovaj stari. I za razliku od trenutno dodatka koji imamo u jednoj supenoj kašiki, odnosno u 15 ml dodatka,
Umesto 400 miligrama nalazit će se čak 6000 miligrama organskog nonija, odnosno pulpe nonija. Znači, terapijska, odnosno preventivna doza je čak 12000 miligrama dnevno. Njegov ukus, ali i delovanje je pojačano i ekstraktom organske maline i limunskom kiselinom. Tako da uskoro ćemo dobiti jedan mnogo jači dodatak ishrani u vidu organskog nonija. Imunate je dodatak ciljano namenjen upravo za zaštitu imunog sistema, dakle čuva imunitet na duže staze. On sadrži 400 mg ekstrakta mačije kandže i sadrži 3 mg cinka. Kombinacija mačije kandže i cinka u preparatu Imunate značajno doprinosi pravilnom funkcionisanju imunog sistema. Oni imaju sinergistično delovanje i utiču na više načina na jačanje imuniteta. Inače, mačija kandža se već hiljadama godina koristi kod južnoameričkih indijanaca kao lekovita biljka, a savremena istraživanja su dokazala da mačija kandža pospešuje rad imunog sistema na taj način što poboljšava aktivnost limfocita, dakle, belih krvnih zrnaca T i B koje stvaraju antitela, ali i prirodnih ubica koje ubijaju sve i uništavaju sve štetne materije koje se nalaze u našem organizmu, ali mačija kandža poboljšava i funkciju fagocita. To je vrsta belih krvnih zrnaca koje se kreće kroz čitav organizam i bukvalno proždire, odnosno guta, sve materije i sve ono živo i neživo što se može naći u našem organizmu, a ne bi smelo. Osim toga, mačija kandža ima i antitumorsku aktivnost i sprečava razvoj i rast tumorskih ćelija. I to se pokazalo da je vrlo delotvorna kod karcinoma, ali i kod leukoza, odnosno malignih bolesti krvi i krvotvornih organa. Inače, takođe ispoljava i jako protivupalno delovanje. Sledeći dodatak koji koristimo ciljano za jačanje imunog sistema je Virago. Jedna od komponenti je takođe mačija kandža u dozi od 60 mg. Međutim, njeno dejstvo značajno pojačavaju cink, koga ovde ima 30 mg, dakle 10 puta više nego u ekstraktu mačije kandže, nego u imunejdu, ali tu se nalazi i ekstrakt lista masline, lizin, ekstrakt korena ehinace ili purpurnog zvončića i ekstrakt ahiba. To je dakle jedan višekomponentni preparat gde je iskorišćeno sinergistično i komplementarno delovanje svih ovih materija, odnosno biljnih ekstrakata koji deluju pozitivno na imunni sistem. Zajedno oni imaju antibakterijsko i antivirusno delovanje i zahvaljujući lizinu, koga ima čak 80 mg, ima i direktno antivirusno delovanje. On se u razmnožavanju, odnosno, kako mi to kažemo, replikaciji virusa, ugrađuje na mesto arginina i direktno zaustavlja rast i razvoj virusa, i to pre svega herpes virusa, koji izaziva kod nas i onu groznicu na ustima, izaziva i herpes po telu, polni herpes, a to je faktički isti virus koji izaziva i varicelu, ali jača otpornost i protiv drugih virusnih infekcija.
To su dva preparata koji u sebi imaju mačiju kandžu, međutim sastav je drugačiji i kada razmišljamo za koji ćemo se opredeliti, za Immunate ili Virago, možemo reći da Immunate je zaista izuzetno dobar za zaštitu imunog sistema koja, kada je potrebna jedna dugotrajnija zaštita, kod ljudi koji već znaju da imaju oslabljen imunni sistem, skloni su češćim infekcijama, ali znamo i da u porodici ima i tumorskih i drugih oboljenja. Što se tiče viraga, zahvaljujući lizinu i drugim sastojcima, on jača imunni sistem, a pre svega jača imunni sistem u odbrani protiv infekcija i to naročito virusnih infekcija. Jedan tečni dodatak za jačanje imunog sistema je Samburex. Zaista se pokazao izuzetno dobrim u jačanju imuniteta i zaštiti organizma, pre svega kod gripa, drugih prehlada koje se javljaju zimi, ali i kod infekcija rotavirusima, odnosno ono što mi zovemo letnji grip. Stečni dodaci ishrani mnogo brže deluju jer se lakše iskorišćavaju, brže resorbuju i ispoljavaju jače delovanje. Tako da u prevenciji i na početku infekcija izuzetno su pogodni. Samburex se nalazi u pakovanju od 240 ml i zaista se pokazala vrlo delotvorna ta jedna čajna kašičica, odnosno 5 ml dnevno. Ako se infekcija, prehlada već pojavila ili ako se pojavio izrazit umor sa drhtavicom, slabošću, onda mogu da se koriste i dve čajne kašičice, odnosno jedna ujutru, jedna uveče. Pošto je izuzetno koncentrovan, ja preporučujem da se ta jedna kašičica rastvori u malo vode ili da se napravi kao sok i na taj način da se popije. To je također jedan multikomponentni dodatak ishrani, ali osnov mu je ekstrakt crne bobice zove i to svaka kašičica sadrži 5000 mg čak, a sadrži vitamin C, cink, ali također sadrži i zaštićenu mešavinu koja je specijalno napravljena za ovaj dodatak, a ima izuzetno jako delovanje na jačanje imunog sistema. I ta zaštićena mešavina sadrži ekstrakt Echinacea purpuree i Echinacea uskoliste ili angustifolia i sadrži ekstrakt organskog astragalusa. Svi ovi sastojci sinergistično deluju, odnosno jedan drugome pojačavaju aktivnost i na imunni sistem deluju direktno na taj način što pojačavaju rad imunog sistema, odnosno pojačavaju prirodnu otpornost protiv bakterija, virusa, ali i nastanka tumora i usporavaju rast tumora. Kao jaki antioksidansi sprečavaju stvaranje štetnih slobodnih radikala, ali vezuju već nastale i sprečavaju oštećenja koja se javljaju delovanjem tih štetnih slobodnih radikala. Osim toga, Samburex smanjuje zapaljenske procese, tako da je izuzetno delotvoran i kod reumatičnih bolova, odnosno kod bolova u kostima i zglobovima, a vrlo je delotvoran i kod alergija i autoimunih bolesti, jer u stvari sve je to povezano sa disfunkcijom imunog sistema. Samburex, osim toga, snižava temperaturu i ublažava glavobolju, tako da je vrlo delotvoran i ako su se infekcije već pojavile. I uopšteno jača organizam i vrlo je delotvoran i kod sindroma hroničnog umora. Oregano oil je također tečni uljani dodatak ishrani koji sadrži ekstrakte eteričnih ulja,
lista origana i oni su rastvoreni u maslinovom ulju koje sadrži omega-3 masne kiseline i još pojačava i poboljšava njegovo delovanje. Sam origano sadrži nekoliko jedinstvenih aktivnih sastojaka, kao što su eterična ulja, karvakrol, timol i borneol. Sadrži vitamine, a pre svega je bogat vitaminom A i C. Sadrži flavonoide, rozmarinsku kiselinu, triterpenoide i sterole. Svi ovi sastojci zajedno imaju jako antimikrobno delovanje i jako delovanje protiv upala. Pored toga, rozmarinska kiselina ima jako antifungalno delovanje, znači deluje izuzetno dobro protiv gljivica, što je naročito pogodno kod ljudi koji nose često patike, imaju atletsko stopalo, na primjer. Ovi sastojci imaju i mukolitičko delovanje, odnosno utiču na razgrađivanje i izbacivanje sluzi gde se ona stvara u višku, a to su organi za disanje, sinus i organi za varenje, dakle kod bronhitisa, kolitisa, sinuzitisa. Zahvaljujući bogatom sastavu antioksidativnih materija, vitaminu A, vitaminu C, oni, origano oil, izuzetno je delotvoran i u zaštiti organizma protiv štetnih slobodnih radikala. Origano oil može da se primenjuje na više načina. Naravno, prvo može da se koristi kao dodatak koji se pije i, kao što sam spomenula, vrlo je delotvoran kod upala, a naročito kod hroničnih upala, ali i kod prehlada, sinuzitisa, hroničnih upala srednje guva. Za spoljašnju primjenu koristi se i vrlo je delotvoran kod ekcema, psorijaze, posle uboda i insekata, kod perutanja kose i kod atletskog stopala. U tim slučajevima može se nanositi direktno na promene kao što su ekcem, psorijaza, ubod insekta ili može da se stavi jedna do dve kapi u šampon za kosu, ali i na četkicu, pastu za zube ukoliko postoji neka vrsta parodontopatije upala desni. Na treći način primjene je za osvežavanje prostorija. Dakle, može se staviti u osveživače prostorija, ali tu ima i blago dezinfekciono dejstvo na vazduh. Ako ga pijemo, u navodu piše da se pije 3 puta po 4 kapi, s tim da terapijska doza može biti i 3 puta po 12 kapi kod akutnih infekcija. I pošto se radi o uljanom rastvoru, ja preporučujem da se u kašičicu najpre stavi nekoliko kapi vode i onda da se nakapa oregano ulje, onda se neće zalepiti za samu kašiku. Kako proizvođač kaže, zdravlje u svakoj kapi. B-Power ili matični mleč je jedan stari preparat Calivita International u kome se iskorišćava blagotvorno delovanje matičnog mleča. Ako uporedimo, ako znamo da pčele radilice žive svega 4 do 6 nedelja, a kraljica majka živi 3 do 4 godine i da se ona hrani matičnim mlečom, to nam je odmah i odgovor zbog čega on tako blagotvorno deluje i na naš organizam. To je inače proizvod pljuvačnih žlezda pčela i ima jedan vrlo složen sastav i sadrži razne vrste belančevina. Svih 18 aminokiselina sadrži i enzime, sadrži kompleks vitamina B, vitamine A, C, E, vitamin D, sadrži puno mineralnih materija, sadrži acetilholin prirodnog porekla i
idealna je formula i za prirodnu dijetu kada se koristi smanjen unos hrane da bi nadoknadili sve ono što nam je neophodno. B-Power daje snagu čitavom organizmu, deluje izrazito osvežavajuće, a jača imunni sistem na taj način što poboljšava njegovo zdravo funkcionisanje. Šta to znači? Podstiče odbranu našeg organizma od štetnih činilaca iz spoljašnje i unutrašnje sredine, ali sprečava izmenjenu, nenormalnu reakciju imunog sistema, odnosno prevencija je alergija i autoimunih bolesti. Kada razmišljamo kome bi preporučili B-Power, on je izuzetno zgodan i dobar dodatak za svakoga u prevenciji jedna kapsula dnevno. Jedino ako je neko osetljiv na pčelinje proizvode, onda može da uzme neki drugi dodatak. Tumori, kao i mnoge druge bolesti, su posledica oslabljenog imunog sistema. Inače, doktor Ivan Cameron i Linus Pauling su i rekli da obnoviti i ojačati imunološki sistem koji je u telu oslabio je logičan pristup lečenju tumora, ali i lečenju drugih bolesti. U tome i jeste suština korišćenja dodataka ishrani. U prevenciji tumora treba koristiti više dodataka ishrani. Kako da preveniramo tumore? Prvo, svi stresovi utiču na slabljenje imuniteta. S druge strane, u nekim porodicama se češće pojavljuju neki tumori. Za neke je dokazano da postoji gen, znači da mogu da se naslede, a za neke je dokazano da ne postoji gen, ali je naprosto imunni sistem slabiji i osetljiviji na pojavu tumora. Kako možemo da se zaštitimo? Već sam nekoliko puta spominjala, noni je uvek na prvom mestu. Međutim, ako postoji rizik ili ako već postoje neki znaci u pravcu tumorske aktivnosti ili je već dokazan tumor i sprovodi se terapija, vrlo su dobre kombinacije nonija sa Sharkaidom. Sharkaid je inače ulje ajkuline hrskavice. Jako je bitno ovde da se istakne da se ne koristi ajkulina jetra, jer to nije isto. Ulje ajkuline hrskavice ispoljava blagotvorno dejstvo u prevenciji tumora, ali deluje i ako se tumor pojavio na taj način da sprečava njegov rast. Sprečavanje rasta tumora od strane Sharkaida je na taj način što on sprečava takozvanu angioneogenezu. Naime, tumorske ćelije su ćelije koje nemaju kontrolu u brzini rasta i razvoja. Znači, nekontrolisano i jako brzo se rastu i razvijaju. I kada počne tumor da buja, on sam sebi razvija krvne sudove jer mu nisu dovoljni naši krvni sudovi da bi obezbedili dovoljno hrane za njegov rast. Sharkaid sprečava razvoj tih sitnih krvnih sudova od strane tumora i naprosto zaustavlja rast i napredovanje tumora, ali postepeno, dužom upotrebom, utiče i na smanjivanje već postojećeg tumora. Pošto sprečava razvoj krvnih sudova, Sharkaid jedino ne bi trebalo da se koristi 3 nedelje pre i 3 nedelje posle operacije, kako ne bi usporavao zarastanje rana. Drugi vrlo delotvoran dodatak ishrani u prevenciji, ali i pomoć u tretiranju tumora je culevit, opet vrlo zgodan u kombinaciji sa nonijem. I culevit deluje vrlo specifično
na rast i na širenje tumora. Naime, on deluje u samom krvotoku i sprečava pojavu metastaza. Jer kada se culevit nađe u krvotoku i kada se nađe u krvotoku tumorska ćelija, pošto ona nekontrolisano raste, a da bi nekontrolisano mogla da raste, nekontrolisano jede, koristeći culevit, on podstiče njeno samouništenje, odnosno apoptozu. On je dobar i u prevenciji, jer poznato je da ljudski organizam prve tumorske ćelije počinje da stvara već u 4. ili 5. godini života. I dok je imunni sistem jak i budan i vrši dobru kontrolu u zaštiti, pa i protiv tumora, on se vrlo uspešno bori sa ovim izmenjenim ćelijama. Međutim, slabljenjem imuniteta, brzina razvoja ovih ćelija je mnogo veća od imunološke zaštite i culevit je tu izuzetno dobar. Što se tiče culevita, on se uvodi postepeno. Pije se u toku ili neposredno posle jela. Uvodi se po jedna tableta dnevno, pa 2 puta po 1-3 dana, pa 3 puta po 1-3 dana, 4 puta po 1 i tako se stigne do 7 tableta. I kada stignemo dotle, terapijska doza culevita je 4 puta po 2 tablete. Preventivna doza 3 puta 1 do 3 puta po 2. Sharcate kapsule se piju 3 do 4 puta po 2 posle jela. Naš imunni sistem je inače jedan fantastičan unutrašnji svet bez kojega bismo sa nekoliko dana postali nesposobni za život. Zato, pored zdravog načina života i pravilne ishrane, jako je važno da pomognemo našem imunitetu u njegovoj zaštiti i korišćenjem kvalitetnih dodataka ishrani.